U čekaonicama domova zdravlja zabeležen je trostruki porast broja pacijenata. Respiratorni virusi sada su se udružili sa novim sojevima korone, što dodatno komplikuje situaciju. Koji su simptomi različitih virusnih infekcija i kako ih razlikovati? Doktorka je razjasnila najvažnije informacije o prepoznavanju i razlikovanju simptoma različitih respiratornih infekcija, koji virusi vladaju, kako se tada ponašati. Tokom leta i jeseni stomačne i respiratorne tegobe. Tokom celog leta suočavali smo se sa velikim brojem stomačnih i respiratornih infekcija. I on je bio hladan i kišovit na početku meseca, nakon čega su usledile vrućine, a sličan obrazac ponovio su u avgustu i sad u septembru. Velike temperaturne razlike, kombinacija toplotnog i kišovitog vremena stvorile su idealne uslove za razvoj virusa, dok bakterije čekaju pad imuniteta kako bi nas napale, izjavila je doktorka. Ona je također istakla da su se tokom leta ljudi žalili i na probleme sa alergijama. Povećan je broj noro i roto virusa. Norovirusi najčešće pogađaju odrasle, dok deca retko oboljevaju od njih.